Danas jeste moj prvi dan, radni dan, preuzeo sam danas dužnost pomoćnika gradonačelnika. Resori za koje sam zadužen po rješenju gradonačelnika su infrastrukturni projekti, investicije, saradnja sa javnim preduzećima čiji je osnivač grad Pirot i kao poverenik grada Pirota pri stalnoj konferenciji gradova i opština. Pa ovako, između ostalog, po rješenju gradonačelnika imat ću zadatak i unapređenju i ovako dobre saradnje sa ministarstvima oko svih infrastrukturnih projekata koji će doprinuti boljem životu u našem gradu i na zadovoljstvo svih Piroćanaca, nadam se da će ta saradnja biti uspešna.